Ja sam Zlatko Janjičić, redoviti sam profesor na Agronomskom fakultetu u Zagrebu. Mi se nalazimo u pokusnom objektu koji je odobren i registriran za provedbu istraživanja na kokošima neselicama i ovdje trenutno se u ovom istraživanju koriste hibridne kokoši pasmine Lohmann Brown koje su u jednom istraživanju koje traje već evo nekakvih 7 tjedana. Ovdje je dobra prilika za vidjeti našim studentima koji slušaju predmete na studiju animalne znanosti, uzgoj i korištenje peradi, a isto tako i predmete na diplomskom studiju proizvodnje i prerada mesa, uzgoj i sustavi proizvodnje mesa, peradi i jaja, uživo kontakt sa kokošima. Ovdje ih učimo, ovdje imaju praktičnu nastavu, održavaju se različite vježbe, tako da budu spremni jednog dana kada završe studij da mogu ići negdje u proizvodnju i da imaju nekakva osnovna iskustva. Mi danas u Hrvatskoj imamo proizvodnju kokošjih jaja na nekakvih 2,5 milijuna kokošjih neselica koje su u više od 100-tinjak obiteljskih gospodarstava i nekih 50-ak većih proizvođača. Oni svi manje-više su se prilagodili ovim novim europskim uvjetima za proizvodnju, odnosno za držanje kokošjih neselica. Tako i ovdje možemo vidjeti primjer obogaćenog kaveza u kojem se kokošje neselice nalaze. Od 2013. godine Hrvatska je morala prilagoditi svoju proizvodnju upravo jednom od tih načina, ili obogaćenim kavezima ili slobodnom načinu držanja u volijerama, ispustima. Mi ovdje nemamo mogućnost slobodnog ispusta, ali kokoši su tim obogaćenim kavezima, imaju dovoljno prostora za svoj boravak, sve je prilagođeno njima, hrana, voda, skupljenje jaja, skupljenje izmeta, znači sve one radnje koje se rade i na velikim farmama. Znači ovdje imamo proizvodnju 144 kokoši, isto je da ih je i 144 tisuće. Znači princip je isti, samo je veća brojka. Jel? Tako da evo ove naše kokoši su sada u tom nekakvom svjetlosnom malo drugačijem režimu, pa su možda malo i sad uzbuđenije, jer inače je malo ipak mračnije kad se one tu nalaze. Što se tiče studenata, drago nam je da imamo studente koji kod kuće imaju obiteljska gospodarstva, zapravo koji imaju proizvodnju kokošjih jaja, na tisuće tih jaja proizvode, ali evo odabrali su naš studij, naš fakultet da čuju neke nove spoznaje i evo odrađuju upravo 2 brata sa jedne farme praksu ovdje kod nas i evo tu neke informacije koje su jako bitne za njihovu proizvodnju isto dobe i od nas. Znači imali smo u proizvodnji mesa i jaja peradi zadnjih, mogu bi reći, gotovo 100-tinjak godina došlo je do velikih promjena. Nekada su se koristile pasmine, pa je nakon Drugog svjetskog rata počela nagla hibridizacija, stvarani su novi hibridi za proizvodnju mesa, peradi i jaja. Ovdje danas imamo smeđe kokošje neselice koje nesu jaja smeđe boje ljudske. Ima država i kontinenata, mogli bi tako reći, koje vole i jaja bijele ljudske. Mi smo ovdje tradicionalno nekako ostali na ovim smeđim hibridima. Nekada su naši stari uzgajali te kokoši na obiteljskim gospodarstvima u malim kokošinjcima. Međutim, ako želimo imati samodostatnost proizvodnje, to više zapravo nije moguće. Moramo imati modernu industrijsku proizvodnju. Mi smo u Hrvatskoj trenutno na nekakvih 80% samodostatnosti što se tiče proizvodnje konzumnih jaja i upravo evo sada imamo tu situaciju, pred uskršnjo je vrijeme, nestašica jaja je u cijeloj svijetu pa i u cijeloj Europi, tako da evo ono sve što se nalazi sad trenutno na tržištu u Hrvatskoj definitivno su jaja proizvedena u Hrvatskoj
i bilo kojeg proizvođača trenutno da pitate za skladište, reći će vam da je prazno, da nema ni jednog jajeta jer jednostavno sva jaja su sada u opticaju. Nekakvi su trendovi u Europi da bi se i ovi obogaćeni kavezi maknuli iz proizvodnje, no međutim to nije lagan proces s obzirom na zemlje koje su uvele obogaćene kaveze. Ti proizvođači su se dosta kreditno opteretili, i potrebno je sad vrijeme da oni vrate te svoje stare kredite, da krenu u taj odnosno iz obogaćenoga u volijere. Nekakve procjene su da je u Europi oko 60% proizvodnje jaja i dalje u obogaćenom kavezu. Tu prednjače najveći proizvođači jaja u Europi, Poljska, Španjolska, i jako teško. Kada bi oni sada svi prekinuli proizvoditi jaja u obogaćenom kavezu i išli na volijere, Europa bi bila gladna jaja. Znači u Europi ne bi bilo dovoljno jaja. Tako isto je i situacija u Hrvatskoj. Mi imamo i dalje više od 60% proizvodnje jaja u obogaćenim kavezima i isto tako ta prolongacija koja je sad dogovorena za 2028. će jako dobro doći našim proizvođačima da se ipak malo prilagode tome jer jednostavno došlo bi do nestašice jaja. Znači, što se tiče proizvodnje konzumnih jaja, u intenzivnoj, pa čak i u ekstenzivnoj proizvodnji danas se uglavnom koriste hibridne kokoši i to uglavnom kod nas na ovom našem području smeđe kokoši nesilice, koje nesu i ljudsku smeđe boje. No, međutim, neki naši uzgajivači na obiteljskim gospodarstvima koriste i naše izvorne pasmine kokoši. Tu imamo prije svega kokoš Hrvaticu i dvije nove priznate pasmine, to je posavska kukmasta kokoš i križevačka kukmasta kokoš, koje također mogu koristiti za proizvodnju jaja u nekakvom ekstenzivnijem obliku na obiteljskom gospodarstvu, jer te kokoši nesu manji broj jaja, no međutim uzgajivači ih vole jer su dosta otporne i prilagodljive tom uzgoju na otvorenome, više nego zapravo ove kokoši hibridne koje su više za ovaj zatvoreni uzgoj, odnosno za onaj free range gdje mogu povremeno izaći van na zeleni ispust, ali evo naši uzgajivači više ti na malim gospodarstvima vjeruju u te autohtone, odnosno izvorne pasmine i to je dobro da se podržava njihov uzgoj, da taj njihov uzgoj i dalje ostaje jer one zapravo čuvaju na neki način tradiciju tog uzgoja. Znači, plasman jaja danas je u Hrvatskoj moguće ostvariti na više načina. Jedan od tih načina je prodaja na kućnom pragu i ta prodaja na kućnom pragu omogućava gospodarstvima prodaju do 50 jaja dnevno, što recimo jedno malo gospodarstvo može svakako ostvariti. Ne traže se nekakve velike zakonske stvari koje su bitne vezano za registraciju, za nadzor ili za nešto. I to može biti dosta isplativa proizvodnja, odnosno dodatni prihod tom gospodarstvu uz nešto s čime se do tada on bavi. Znači, to mu nije primarna proizvodnja, ali ima i nesilice pa prodaje dnevno 50 jaja, pa mu to onda može ostvariti određeni prihod. I naravno, ta jaja on prodaje, to su domaća jaja, prodaje ih svakako po znatno višoj cijeni nego što se mogu prodati jaja iz industrijske proizvodnje. Znači, onda imamo proizvodnju do 350 jaja, odnosno nesilica dnevno. To je malo ozbiljnija proizvodnja koja iziskuje onda i registraciju objekta i sve ostalo. Međutim, to isto je dosta interesantno i ima dosta uzgajivača u Hrvatskoj, preko 100 obiteljskih gospodarstava koji su registrirani upravo za takvu proizvodnju i oni ta svoja jaja prodaju ili na kućnom pragu ili na nekakvim sajmovima ili na nekakvim tržnicama i isto tako mogu ostvariti osjetno višu cijenu za takvo jaje nego što se može dobiti opet iz industrijske. Međutim, industrija je igra velikih brojki, znači tu je možda manja zarada po jednom jajetu, ali ako imate 100.000 nesilica i imate samo 1 cent, to je onda ipak veća zarada, odnosno veći prihod za tu firmu nego što je za nekoga ko prodaje 50 jaja dnevno. Tako da isplativo je, sva 3 načina proizvodnje jaja su svakako isplativa i meni je žao što se
na obiteljskim gospodarstvima ne uzgajaju, ne drže kokoši, barem za svoje vlastite potrebe, jer ova kokoš dnevno konzumira nekakvih 100-tinjak grama hrane, 110-120 grama hrane, a daje izvrsni proizvod svakodnevno ili svaki drugi dan, ovisno o njezinoj dobi, koji zapravo je puno isplativiji nego možda nekakva druga grana stočarske proizvodnje, a ako se gleda hranjiva vrijednost, onda definitivno puno hranjiviji nego neke druge poljoprivredne proizvode. Ukoliko se kupac dvoumi o tome da li je jaje svježe ili je staro jaje, može jednostavno napraviti kod kuće jedan test uranjanja jajeta u otopinu slane vode. Svježe jaje će potonuti na dno te čaše, a što je starije jaje će isplivati van, jer svako jaje na vrhu svom tupom dijelu ima zračnu komoricu. Što je jaje starije, ta komorica je veća i jaje onda iskače na neki način iz te vode i na taj način se može vidjeti starost jajeta. Znači svježe jaje će biti položeno na dno čaše, a što je starije ići će prema gore i onda će zapravo iskočiti za veličinu te zračne komorice izvan te posude. Što se tiče prepoznavanja domaće jaje ili kupovno jaje, najbolje to se primijeti kad se jaje priprema termički, kada se ispeče nekakvi kolač ili nešto, onda se može ta žuta boja koja je kod nas tradicionalno se traži, ostane, znači taj kolač ostane žut. Nažalost, kod ovih industrijski proizvedenih jaja se najčešće dodaju u krmne smjese pigmenti koji su isto, ajmo reći, dobri za ljudsko zdravlje, nisu nimalo štetni, ali oni su termolabilni i pri tim nekim termičkim obradama jednostavno se rasprše i taj kolač, odnosno taj pripravak koji smo napravili od tih jaja više nije tako intenzivno žut, nego je više onako bljedo žute boje, tako da, jer ta domaća kokoš, zašto je to jaje žutije, ajmo tako reći, žutanjak, odnosno pigment postojaniji. Ona u principu ne nese tako kao ova kokoš, ona snese 200 jaja godišnje, ova kokoš snese 320 jaja godišnje. Znači, pošto je duži period slaganja tog pigmenta na žutanjku kod domaće kokoši, on je onda puno stabilniji. Osim toga, domaća kokoš ima naravno i mogućnost napasivanja, pa onda i u tom pogupi određeni pigment, karotenoide, koji oboje taj žutanjak. Kokoši u intenzivnom uzgoju koje se drže vani u ispustu na slobodnom držanju također mogu doći do tih pigmenata na travi, pa su i ta jaja ipak nešto narančastijih žutanjaka i više su nalik onim nekakvim domaćim jajima na koje su, ajmo reći, možda starije populacije više naučene. No, međutim, za mlade potrošače, za konzumente jaja koji tek su sad osamostalili su ili su počeli sami to pripremati nešto, njima zapravo ta boja više ništa ne znači, oni nisu više tako tradicionalno u tome nastrojeni.